Ministar zdravlja Budimir Šegrt nije se pojavio na današnjoj sjednici zakonodavnog odbora kako bi pred poslanicima odbranio odluku vlade da će u budući u njegovim rukama biti odluka o izboru i razrešenju direktora svih zdravstvenih ustanova i to bez javnog konkursa. Jer javno oglašavanje, lako ćemo se saglasiti, daje priliku da se napravi ta odgovarajuća selekcija, odnosno omogući konkurencija kadrovska, a valjda je svima cilj i interes da se u okviru konkurencije dođe do najkvalitetnijih kadrovskih rješenja. Iz Ministarstva zdravlja pokušali su da objasne da ovaj zakon predstavlja iskorak ka što boljoj zdravstvenoj zaštiti građana, dok u opoziciji tvrde da ona nije podjednako dostupna svima i da ima mnogo propusta koji ne bi smjeli da se dešavaju u 21. vijeku. Na današnji dan se zakazuju pregledi za januar. Ako je čovjek zaista bolestan, pa treba da čeka da mu se utvrdi i dijagnoza i stanje bolesti i da mu se odredi terapija odavde do januara, neka mu je Bog na pomoć. Da je nevjerovatno da pacijent čeka 3, 4, 5, 6 i više mjeseci da snimi određeni organ, da snimi glavu, da se utvrdi da li je obolio tumor ili ne, ali za taj prvi 6 mjeseci hoće li ostati živ ili ne. To je pod znakom pitanja. To ne smije da se dešava. A koliko je zdravstveni sistem dostupan svima, najbolje ilustruje primjer osoba sa invaliditetom. Imamo osoba sa invaliditetom koje su tragično završile, možda i bilo previše kasno, zato jer su odlagale svoj odlazak u zdravstvene ustanove upravo zbog toga što nisu mogle da uđu u te zdravstvene ustanove. A kada su ih unijeli, onda su došle u sobu gdje nije bilo pristupačnog WC-a, gdje su provodile vrijeme u kolicima, gdje im se nije pružila adekvatna zdravstvena zaštita, zato jer, Bože moj, neko boluje od distrofije, recimo, i normalno je da će neko umrijeti. Prijedlog zakona o zdravstvenoj zaštiti, pored kritika opozicije, dobio je prolaz na zakonodavnom odboru, zahvaljujući glasovima vladajuće koalicije.